Poštovani gledalci, dobar prijem iz Kruševačke hale sportova. U ambijentu kakav se retko viđa na prostorima Rasinskog okruga. Pratit ćete derbi sedmog kola Super lige između rukometaša Kruševačkog napretka u crvenim dresovima i Beogradske crvene zvezde u plavim. Za ovaj susret vladalo je velike interesovanje. U hali sportova prisutno je više od 1500 gledalaca. Od toga više od 400 delija koje su pre meča na svojstven način pozdravili svoje rukometaše. Predstavljanje igrača, kapiten napretka Ivan Ćirković. Zatim tu je Dalibor Jovanović. Nikolić, Milanović, Šukić, Arsić, Milović, Džamić, Spasić, Miljković, Miković, Zubić, Ranđelović, Andrić, Zujić, trener Saša Perčević, pomoćni trener Saša Andrić. Čarapani su trenutno na sedmom mestu, imaju 5 bodova, koliko i Crvena zvezda. Po 2 pobjede, 2 poraza i 1 poraz. Crvena zvezda igra u sastavu Ivanišević, Živković, Milošević, Pucelj, Nadoveza, Pavić, Kosanović, Pušica, Ivančev, Jerajš, Ljivančan i Ćirić, Dokić, Plečić, Anđelić i Suču. Trener ekipe Igor Butulija, tu je i Nenad Beruničić, dve srpske legende, pravi sportisti, Igor Stevanović i Uroš Savić. Sudije utakmice Zdravko Crnjanski i Milenko Alimpić iz Bačke Palanke. Delegat Živan Stakić iz Novog Sada. Tehnički rukovodilac ekipe kod napretka Dušan Šokorac, kod Crvene zvezde Uroš Savić. Za koji trenutak počeće utakmica, veoma bitna za jednu i drugu ekipu. Za napredak da zauzme zlatnu sredinu, da izbegne borbu za opstanak. A što se tiče Crvene zvezde, njeni apetiti su uvek titula. Crvena zvezda izgubila 2 utakmice od Jugovića u Kaću i neočekivano od Obilića u Beogradu. Napredak je poražen od Vojvodine prošle nedelje i od Najsusa u Nišu. Za ovaj duel zbog crvenog kartona neće igrati Mirko Mihajlović, što će biti veliki hendikep za ekipu napretka. Međutim, svi ovi momci u crvenim dresovima koji nose dres napretka uložit će dosta truda da savladaju renomiranog protivnika. Sa centra prvo kreću rukometaši Crvene zvezde. Na centralnoj poziciji broj 20. Dokić, međutim, navijači Crvene zvezde već na početku utakmice izazvali su prekid. Verujemo da će na tome i ostati. I oficijalni spiker moli navijače da u duhu sporta prate ovaj meč. Dežurni sklanjaju papire sa parketa. Sačekat ćemo par minuta.
a prošlo je tačno 8 sekundi. Šestorka Crvene zvezde. Vidite Deliju kako se ofarbao. Nada se da će njegova ekipa slaviti. Šestorka zvezde. Pucelj, nadoveza Pavić, Kosanović, Tokić, Anđelić. Napredak na golu Arsić, Milović, Jovanović, Spasić. Čirković i Ranđelović. Pratite napad Crvene zvezde. Broj 23. Anđelić u akciji, zaustavljenje, napred će igrati maksimalno korektno, ali i agresivno. Nadoveza. Prilika za Crvenu zvezdu. Pogodio je Suđum, 1-0 vodi Crvena zvezda. Napredak u napadu. Jovanović, Milović, Irković. Lopta prema Šukiću. Lako su ovo izveli Čarapani. Uigrana kombinacija. Čirković, Mihajlović, ali ovog nema na ovoj utakmici. Tu je Šukić. Zvezda u napadu. Još jednom Suđun. Lopta prema Pucelju, zaustavljenje. Niković je dobar bio u odbranu. Pavić. Suđom šutira. Žuti karton. Zaradio je Spasić. Još jednom Dokić. Šutira Dokić. Prilika da napredak dođe u vođstvo. Čirković, Ranđelović, Milović. Kruži lopta oko odbrane Crvene zvezde. Izlazi Ranđelović. Vraća se Šukić. Prekršaj za napredak. Čirković, kapitan napredka. Od njega mnogo zavisi na ovom meču. Milović, Jovanović. Niković, Spasić, napredak u napadu, Čirković, Milović ume da šutira, veoma jako i odmah na dva minuta. Isključen igrač sa brojem 5, to je Pucelj. Napredak ima igrača više. Milović, Irković, Spasić. Odlična odbrana. Ali tu je Šukić. Odlična odbrana Kosanović, ali oprezni Šukić pratio je ovu akciju. 2-1 vodi napredak. Dva gola pivota napretka Šukića. Dva presinga. Spasić i Jovanović. A u pitanju su nadoveza i Dokić. Žuti karton za Jovanovića. Buni se trener napretka Peruničić. Zbog čega je dobio žuti karton. Zvezda u napadu. Pavić. Suđu. Lopta prema Blečiću. Novi prekršaj na Dokiće. Žuti karton Ranđelovića. Još 35 sekundi pa će Zvezda biti kompletna. Pavić. Suđu. Još jednom Pavić.
Dobro se kreću rukometaši Napretka i pogađa Suđum. Stvorila mu se prilika, još 14 sekundi i Napretka će imati igrača više. Nekontrolisan šut Mikovića, šteta. Peti minut u Kruševcu, Napredak, Crvena zvezda 2-2. I dalje ista odbrana kruševačkog ligaša, Spasić i Jovanović istureni. Prekršaju napadu, napravio je Blečić i dobio žuti karton zbog prigovora. Čujete navijače Crvene zvezde, hoćemo pobedu, ali hoće i Napredak. 2-2. Napredak u napadu. Ćirković, Milović. Još jedno Miković, Ćirković. Lepo zamišljeno, ali ne i urađeno. Zvezda u polu kontri. Nadoveza. Blečić. Anđelić je bio u akciji. Na vreme je zaustavljen, samo 9 metara. Suđum. Blečić. Anđelić, još jednom Suđum, koristi nesmotrenost odbrane, bez problema je skočio, precizno šutirao, nemoćan je bio Goman Arsić. 3-2 vodi Crvena zvezda. Neprecizan šut Milovića. Pratite napad Crvene zvezde. Broj 18 Ivančanin. Još jednom Suđum. I pogađa Pavić. Četiri dva vodi Crvena zvezda. Teret odgovornosti izgleda da je pao na rukometaša Napretka. Miković, Ćirković. Milović, Dalibor Jovanović. Još jedno Milović. Zbunio se nekako nesiguran u napadu Milović, jako ima veoma jak skok šut. Šukić, Milović. Jovanović, Ćirković, Milović, Ćirković, zaustavljenje, dobar u odbrani, nadovesa. Miković, Ćirković, dobro je sada čuvan Šukić, žuti karton zaradio je, nadovesa. Kapiten Crvene zvezde. Miković, solo akcija, samo 9 metara. Dugo traje napad Napretka, Ćirković, Milović, novi deveterac. I kakva akcija, Ćirković, Šukić. Prekršaj u napadu, 4-3 vodi Zvezda, 3 gola postigao je Šukić. Miković, Ranđelović, morat će da izađe Ranđelović. Ćirković, Miković, ulazi sada Milović. Prilika za Napredak,
Sada nije uspela ova akcija. U kontri Crvena zvezda. I pogrešio je igrač sa brojem 3, Živković. 10. minut utakmice, 4-3, vodi Crvena zvezda. Napredak u napadu. Milović, Dalibor Jovanović, kombinuju Kuševljani. Traže poziciju. Niković, Milović. Nikako Milović da upotrebi svoj projektil. Čirković, Spasić. Brani golman Kosanović. Zvezda u kontri, zaustavljen je Suđum. Dobar prekršaj Spasića. Ušao je Dokić, igrač sa brojem 20 kod Crvene zvezde, na poziciji centralnog beka. Suđum i Pavić. Anđelić. Brani Arsić, ali je lopta kod Crvene zvezde. Novi napad. Dokić, Anđelić. Dokić pogrešio je. Prilika za napredak. Miković, desno je Dalibor Jovanović. Ali Šukić igra fenomenalno. Šukić, Crvena zvezda, 4-4. Četiri gola mladog igrača napretka. Suđum. Lopta prema Dokiću, za malo da ukrade Spasić, napravio je prekršaj. Za sada fair i korektna utakmica u Kruševcu pred više od 1500 gledalaca. Pavić, Suđum. Još jednom Pavić, nadoveza. Pavić, nadoveza. Dobra odbrana napretka. Nadoveza šutira i promašuje. Prilika za napredak. 12. minut. 4-4. Čirković, Milović. Spasić, čekujemo od njega golove. Šukić. Kakva rola Šukića. Ali sve čestitke i kapitenu Čirkoviću. Dok bude Zvezda provalila u akciju, možda će biti kasno. Od 4-2 za Zvezdu, 5-4 za napredak. Dobar u odbrani Šukić, napravio je prekršaj. Dokić, Suđum. Pavić, Suđum. Najviše opasnosti preti od Suđuma. On je postigao 3 gola do sada. Suđum. I vidite kakav je to igrač. Četvrti gol Suđuma. Ranđelović, Miković. Laka odbrana Kosanovića. U kontri. I odbrana Arsića. U kontri je bio Šivančanić. Kontra na drugoj strani. Jovanović. Odličan je bio sada Igor Arsić. U
podrška sa tribina rukometašima Napretka. Na semaforu 5-5. Bliži se sredina prvog poluvremena. Nađelović, Ćirković, Milović, Dalibor Jovanović. Prekršaj napravio Anđelić. Nema žutog kartona. Milović, Ćirković. Još jedno Milović, Ćirković, Jovanović, Milović. Nikako da pogodi. Zvezda u napadu, Suđu. Pavić, zastao je Pavić. I dalje Zvezda u napadu. Brani Arsić, ko će do lopte? Šukić. I šteta, mogo je još da krene Šukić. Htio je da iznenadi Šukić. Kosanović ovaj ga je pročitao. Ostaje 5-5. Navijači Crvene zvezde Delije bodre za sada svoju ekipu fer i korektno. Suđum. Nema gola. Prvi sedmerac i još isključenje. Isključen je Šukić. Prvi sedmerac na utakmici. Šutiraće kapiten Nadoveza. Reči nisu potrebne, čujete aplauze za golmana Napretka Igora Arsića. Kao što sam i u Beogradu rekao, to je Igor Arsić. Sjajni čuvar mreže Napretka. Treba pomenuti normalno i njegovu kolegu Džamića. Njih dvojica su obeležili prvih pet kola Superlige. U akciji je bio Milović. Napravljen je prekršaj. Spasić prolazi, ali ne pogađa. Šteta. Zvezda ima još minut igrača više. Nadoveza. Novi sedmerac. Novo isključenje. Jovanović. Ovo nije dobro. Ponovo Nadoveza. Može li Arsić ponovo da mu odbrani? Uspešniji je bio kapiten Crvene zvezde. Šest-pet vodi Crvena zvezda, ali Napredak ima dva igrača manje. Osamnesti minut utakmica je. Još 20 sekundi pa će ući Šukić. Kombinuju čarapani, ubijaju vreme. Zujić, Milović i timeout. Zatražuje trener Napretka Saša Pejčević u pravom trenutku. Prošao je timeout. Poštovani gledalci, veoma bitan moment utakmice, 6-5 vodi Crvena zvezda.
Napravak ima dva isključenja, ali brzo će ući Šukić. A za minut i 10 sekundi i Dalibor Jovanović. Ušao je Šukić. Tu je i Miljković. Broj 7 Milanović. Napredak napada, ali treba krenuti prema golu. Nije stigao do lopte Šukić, gubi Pavić. Ćirković, Šukić. Brani golman napretka, ljuti se Ćirković na sudiju, mogao je Sedmerac da dosudi. Suđum, 9 metara, izlaze Miljković i Milanović. Brzo se vraćaju Ranđelović i Nikolić. Još 30 sekundi, napredak se igrače manje. Na semaforu i dalje 6-5 za Crvenu zvezdu. Od toga 5 golova za napredak postigao je Šukić, gubi loptu. Dokić, Ranđelović pogađa 6-6. Prvi gol Ranđelovića. Još 2 sekunde pa će ući Dalibor Jovanović. Može li napredak da izdrži? Ne, pogađa nadoveza. Drugi gol nadoveze. Napredak organizuje napad. Miljković, Ćirković, Miković. Mesto Spasića ušao je Zujić. Tu je i Zubić. Mesto Dalibora Jovanovića, Miljković. I nema ništa od ove akcije. Nema vremena ni za promenu odbrane. Brani šut nadoveze Arsić. Peta odbrana golmana napretka. Zubić je na desnom krilu, Zujić na levom. Umesto Milovića Miljković, Ćirković. Kapiten u svom stilu. Izjednačenje 7-7. Zujić je napravio prekršaj, ljuti se igrač Crvene zvezde. Broj 21, Blečić. Zvezda u napadu. Ćirić, igrač sa brojem 19. Pavić, nagazio je liniju. Nisu to videle sudije. Suđum šutira visoko preko gola. Ostaje 7-7. 21. minut utakmice. Ravnopravna igra za sada. U jednom trenutku Zvezda je vodila 4-2, onda je napredak preokrenuo na 5-4. Ćirković, Miljković, Zubić, Zujić, prekršaj Blečića. Problemi u organizaciji napada, Ćirković. Još jedna propuštena prilika za vođstvo napretka. Nadoveza Ćirić, šutira Ćirić i pogađa. Osam sedam vodi Crvena zvezda. Za trenutak je zaustavljeno vreme. Pratite napad napretka. Nije pogodio Zubić. Zvezda u polu kontri, nadoveza, zaustavljen je
nadoveza. Suđum. Lopta prema Šljivančaninu, napravljen je prekršaj. 9 metara. Nadoveza. I novo isključenje. Miković. Igrač više za Crvenu zvezdu. Suđum, Dokić, nadoveza. Levo je Živković. Nisu pogodili crveno-beli, izmena golmana kod napretka. Sada je Džamić. Došao je na pozajmicu iz Beogradskog Partizana. Miljković, Irković, Spasić. Vratio se Spasić, Šukić, nadoveza brani, odnosno Kosanović brani, u kontri Šljivančanin. Kazna je brzo usledila, 9-7, 9-8, Miljković pogađa. Gol prednosti ima Crvena zvezda. Još 6 minuta do kraja poluvremena. Živković. Dokić. Pavić, Suđum. Blečić. Suđum šutira. Pogađa okvir gola, dobro je. Kada napredak izjednače. Milanović. I šteta. Sve je sam napravio Milanović. Novi napad, podrška. Dolazi sa tribina. Vratio se Šukić. On je obeležio prvo poluvreme. 5 golova je postigao. Nema šuta, prilika nova za napredak. Podigle su sudije ruku. Moraju Čarapani brzo da izvedu ovu akciju. Miljković. I pogađa Miljković. Od stative u gol. Nemoćan je bio golman Kosanović, izjednačenje 9-9. Pavić, Suđum, Ćirić, Živković. Suđum i Pavić kombinuju. Živković. Prekršaj Spasića. Time out zatražuje trener Crvene zvezde. Igor Butulija sigurno nije zadovoljan igrom svojih rukometaša. Još 4 minuta i 10 sekundi do kraja poluvremena. Vidite Igora Butuliju, legendu srpskog i jugoslovenskog rukometa. Kako savjetuje svoje rukometaše. Navijači Crvene zvezde, vidite ih sa naše suprotne strane, za sada navijaju u granicama fair playa. Sve je u redu što se tiče ove utakmice, zaista fair i sportski.
i rezultat je odličan za napredak, 9-9. Bod bi bio veliki kao kuća, a pobeda protiv Crvene zvezde kao ogromna zgrada. Živković Suđum. Dobar prekršaj Nikulića. 9 metara, Anđelić. Šutir Anđelić. Nije pogodio. Podiže ga Zubić. Prilika za napredak. Miljković postigao je 2 gola. Milanović, Miljković. I pogađa Dalibor, odnosno iskusni Zubić. Zoran Zubić savladao je golmana Kosanovića. Vodi napredak 10-9. Živković. Tačno još 3 minuta do kraja poluvremena. Suđu. Živković. I pronašao je prostor. Nebranjeni Živković. Njegov prvi gol. 10-10. Smanjuje, odnosno, novo izjednačenje u Kruševcu. Ćirković. Normalno sedmerac. Još jednom Ćirković-Šukić. Prvi sedmerac za Čarapane. Izmena golmana. Izlazi Kosanović. A ulazi Jeraj. Zoran Zubić kod lopte. Bravo za Zubića. I sedmerci su veoma bitni za ishod ovog meča. Vodi napredak 11-10. Vraća se golman Kosanović. Lepa zaista rukometna atmosfera. Veliki broj navijača je prisutno na ovoj utakmici. A Suđum postiže 5. gol. Morat će ova rolna da se skloni. Još minut i po do kraja poluvremena. 11-11. Napredak u napadu. Milanović. Miljković. Ćirković. Miljković. Prilika za napredak. Zastoje spasi. Ćirković. Prekršaj nad Šukićem. Miljković. Ćirković. I kakav pogodak Zorana Zubića. Samo iskusni majstori ovo rade. Poslednji minut prvog poluvremena. Vodi i napredak 12-11. Suđum. Može li napravi da se odbrani? Pavić, Suđum. Šutirao je Ćirić. Prekršaj. Još 30 sekundi. Šljivančanin ušao je. Dokić, Suđum. Brani Džamić. Još 15 sekundi do kraja poluvremena. Pavić. Suđum. Ćirić. I pogađa Ćirić. U poslednjoj sekundi prvog poluvremena. Prema tome, poštovani gledalci u Kruševcu, nakon 30 minuta utakmice, napredak Crvena zvezda 12-12, prvo polovreme obeležio je Dalibor Šukić sa 5 golova. Kod Zvezde Suđum takođe sa 5. Vidjet ćemo šta će biti u nastavku.
prijatelji sporta, posebno rukometa, za koji trenutak počet će drugo poluvreme utakmice sedmog kola Superlige između rukometaša Napretka, vidite ih u crvenim dresovima, i Beogradske Crvene zvezde. Sve je spremno za nastavak utakmice, izjednačena igra u prvih 30 minuta. Tu je rezultat, govori 12-12. Zvezda je samo u jednom trenutku imala prednost od dva gola, bilo je 4-2. Međutim, Napretak je uspeo da preokrene. Bilo je 5-4, a onda gol za gol do samog kraja prvog poluvremena. Prvo poluvreme obeležili su Šukić kod Napretka i Sučum kod Crvene zvezde sa po 5 golova. Odličan je bio i golman Igor Arsić. Miković šutira. Pogađa njegov treći gol. Presing Zubića i Spasića kod Nadovezi i Pavića. Zvezda u napadu. Na dva minuta isključen je Miljković. Igrač više za Crvenu zvezdu. Dokić. Nadove za Sučum. I pogodio je Pavić. Drugi gol Pavića, čujete navijače Napretka. Miković, Ćirković. Izgubili su Čarapani loptu. Brani Džamić, a vidite koreografiju sa suprotne strane. Kolega Goran Erčević trudi se maksimalno da vam pokaže ambijenca ove utakmice. Pratimo meč. Pao je Zubić, izgleda se povredio, ući će doktorka Ivana Zbiljić da mu ukaže pomoć. Verujemo da se ne radi o težoj povredi iskusnog Zorana Zubića, koji je postigao 3 gola. Izgleda je sve u redu. Napredak ima igrača manje. Šutirao je Šukić, odbranio Kosanović. Zvezda u napadu i pogađa Blečić. U teškoj poziciji rukometa Crvene zvezde, ali uspeo je da pogodi. Ćirković. Bacio se rolne papira na parketu, što nije dobro. Usledit će prekid. Baš kad je Napredak postigao gol, zaustavljena je akcija. Pravom se buni trener
Napretka Saša Perčević. Dobija žuti karton. Na semaforu 14-13. Vidite i balone na parketu. Još jedan prekid. Što nije dobro za aktere utakmice. I oficijalni spiker upozorava navijače Zvezde, ali ko će njih smiriti u ovom trenutku? Imaju oni svoju priču. Otišao je i trener Napretka Saša Perčević da porazgovara sa Delijama. U trenutku kada je Napretak postigao gol, sviran je prekid. A za jedan gol se gubi utakmica. Veliki posao imaju redari na ovoj utakmici. Ali tako je to kad Zvezda gostuje. Rukometaši Napretka u napadu. Miković, Ćirković. U prekršaj za 2 minuta. Šljivančanin je isključen na 2 minuta. Prekršaj nad Milovićem. Napredak ima igrača više. Nema prekrše, šutirao je Dalibor Jovanović, odbranio Kosanović, šteta. Ostaje 14-13 za Crvenu Zvezdu. Zvezda ima igrača manje, još minut i po. Suđum. Pavić. Pogrešio je nadovezan. Miković. Ćirković. Lopta prema Spasiću. I odlična odbrana Kosanovića. Šteta, druga prilika propuštena. Suđum. Još jedna greška u dodavanju. I na 2 minuta isključen je Pavić, igrač Crvene Zvezde. Zbog prigovora. Golman Džamić prema Mikoviću, novi napad. 2 igrača manje ima Crvena Zvezda. Treba to sada iskoristiti.
ali ne ovako, ne ovako. Neverovatno. Trebalo je sa izgrađenom akcijom. Ali idemo dalje. Suđum. Dokić. Suđum. Promašao je Suđum. Džamić Irković. Milović. Novi prekršaj. Ušao igrač sa brojem 5. Pucelj kod Crvene zvezde. Čirković, Milanović. Prekršaj nad Milanovićem. Šukić, Milović, Milanović. Čirković. Prilika za Dalibora Jovanovića. I novi sedmerac. Drugi sedmerac za Napredak. Ko će šutirati? Spasić. Igrač sa brojem 17. Nije postigao gol u prvom poluvremenu. Iako mu je prosek 7-8. I ovoga puta golman Crvene zvezde je odbranio. A na 2 minuta isključen je Jovanović. Kakve greške prave rukometaši Napretka u poslednja 3 minuta. Zvezda je sačuvala prednost 14-13. Dokić kažnjava. Prvi gol Dokića. Izlazi Džamić, vraća se Igor Arsić. 15-13 vodi Crvena zvezda. Sada Napredak ima igrača manje. Nije mi jasno zašto se baci ove rolne na parket, može doći do povrede igrača. Ćirić se žali na povredu. Ušao je Miković. Milanović. Nema prekršaja. Pogrešio je Pucelj, nema gola. Prilika da Napredak smanji vodstvo Crvene zvezde. Ćirković. Pogađa Ćirković. Treba odlučnije krenuti prema golu Crvene zvezde. Dokić šutira, brani odnosno brani Arsić. Prilika da Napredak izjednači, dobija podršku sa tribina. Kompleti su Kruševljani. Ušao je Jovanović. Milović, Ćirković, Miković. Ćirković. Milović. Pogađa Milović. Rekao sam vam da ima veoma snažan šut Milović. 15-15. 2-0 za Napredak. Nadoveza Ćirić, prekršaj na Ćirićem. Dokić.
još jednom Dokić. Gubi loptu Dokić, prilika za napredak. U kontri Dalibor Jovanović. I vodi napredak. Deseti minut, 16-15 vodi napredak. Ćirić, Pavi Ćirić, Suđum, dugo traje ovaj napad Crvene zvezde, prekršaj nad Suđumom. Hoće li sudije podići ruku? Odbrana Igor Arsića. Njegova šesta. Novi napad za Zvezdu. Ćirić. Nadoveza. Teško je zaustaviti kapitena Crvene zvezde. Čekamo da se izvede, 9 metara. Ušao je pivot Pucelj. Brani Arsić, bravo za Arsića. Sedma odbrana golmana napretka. Prilika za Čarapane da uveće vođstvo. Niković, Ćirković, Milović, Jovanović, Milović, prolazi Milović i pogađa. Drugi gol Milovića, 17-15. Suđum. Pavić. Krade loptu Dalibor Jovanović, međutim pre toga je Ćirković napravio prekršaj. 4-0 prave Čarapani. I time out. Traži trener Crvene zvezde. Igor Butulija. Napredak je totalno prokrenuo rezultat, imaju Čarapani 4-0, odnosno 17-15 u 42. minutu utakmice. Vidite na semaforu, 17-15 vodi napredak, 42. minut utakmice. Zvezdu napadu. Pored nadoveze Dalibor Jovanović. Hoće li Miković ovo stići? Ne. Dalje Zvezda u napadu. Nadoveza. I pogađa Živković. Drugi gol Živkovića. Zvezda je smanjila na 17-16, ali napredak ima napad. Kakva kombinacija Ćirković-Šukić. Šesti gol Šukića, prvi u drugom poluvremenu. 18-16 vode Čarapani. Suđum. Pucelj, Suđum. Kao da su morio Suđum. Nema, krade loptu Miković. Međutim, sviran je prekršaj.
Nadoveza. Pogađa Nadoveza. Treći gol kapitena Zvezde. 18-17 vode rukometaši napretka. Ćirković, Milović, brani Kosanović. Ćirić. Odlična odbrana Arsića. Dobio je udarac Ranđelović od Ćirića, ali idemo dalje. Bodre Čarapani rukometaše napretka da izdrže i da savladaju renomiranog protivnika. Spasić, Miković, lak plen za Kosanovića, Dalibor Jovanović, 9 metara. Ćirković, Spasić, sedmerac za napredak, prekršaj napravio Pavić. Ne treba sudija ništa objašnjavati Paviću, sedmerac je postojao. Treći sedmerac za napredak, izveće Zubić. Pogodila je rol na papira u glavu golmana Zvezde. Neverovatno. I ovo je moguće. I to je stiglo sa strane Delija. Neverovatno. Nenad Peruničić odlazi sada kod pristalica Crvene Zvezde. Ne treba ovo raditi, mora utakmica da se privede kraju. Neverovatan događaj, zaista. Drži se za glavu golman Zvezde. U trenutku kada je Zubić šutirao, Rona je pogodila u glavu na Kosanovića. 19-17 vodi napredak, to je najvažnije u ovom trenutku, 45. minut utakmice. Zvezda kreće sa centra. Pavić, Suđum. Ćirić, Suđum. Ko je isključen na 2 minuta, da li Miković ili Nikolić? Povredio se Ćirić. Prekid u hali sportova. Miković je isključen na 2 minuta. Evo, poštovani gledalci, pauza traje već 6-7 minuta, sve je završeno. Isključen je Miković, Zvezda ima igrača više. Suđum Pavić. Suđum i dalje. Zaustavljen je, dobro je, 9 metara. Napredak ima 2 gola prednosti. Ćirić, Suđum, Pavić. Suđum, još jednom Pavić i pogađa Pavić. Treći gol Pavića. 19-18. Gol prednosti za napredak. Spasić, neverovatno za Spasića, nije postigao ni jedan gol do sada.
Zubić, Ćirković. Prekršaj nad kapitenom Napretka, traži Ćirković Sedmerac. Verovatno je u pravu Spasi Ćirković. Još 40 sekundi, Napretak će imati igrača manje. Šutirao je Spasić, ne idemo na ovoj utakmici. Nadoveza. Ćirić. Pavić. Zvezda ima priliku da izjednači. Ćirić. Prekršaj u napadu. Napravio je Milošević. Ovog trenutka kompletan je Napredak. Ćirković, Spasić, Miković. Ćirković. Kakav gol Suđuma, odnosno Šukića, a Suđum je isključen. Sedmi gol Šukića. 20-18, kakva akcija, ali nikako da provale tu akciju rukometaši Zvezde. I ponovo Rolne, valja će da ujutru da se završi ovaj meč. Vidjet ćemo na kraju kome će više škoditi ovi prekidi. Živković, nadoveza. Šukić i Dalibor Jovanović ne daju nadovezi. Ćirić. Blečić je bio u akciji, prekršaj. I nema ništa od skok šuta nadoveze. Ostaje 20-18. 49. Još 11 minuta do kraja. Bude se i navijači Napretka. Miković. I neverovatno. Odmah kontra na drugoj strani. I odmah kazna. Gde je samo krenuo Miković. 20-19 vode Kruševljani. Ne treba žuriti, Napretak ima vođstvo. Izvinjava se kapiten kapitenu. Još 22 sekunde pa će Zvezda biti kompletna. Treba to iskoristiti. Ušao je Milanović. Milović. Još 8 sekundi pa će Zvezda biti kompletna. Težak prekršaj nad Milovića. Nema isključenja. I kompletna je Zvezda. Ušao je Milošević. Spasić. I konačno pogađa. I razbija Maler. Prvi gol Spasića. 21-19. Vodi Napredak. Pavić. Izlaze sa naše strane, iza leđa, navijači Zvezde. Šutirao je Suđum i promašio. Sve jača podrška
rukometašima napretka. Spasić, Ćirković, Milanović. Zastoje Dalibor Jovanović. Milanović. U okvir gola pogađa Šukić. U kontri Crvena zvezda. Ko će biti isključen? Milović je isključen. Gol je postigao Živković. Kakva prilika za napredak. I vidite kako je sledila kontra. Tako je to u rukometu. 21-20. Vode Čarapani, ali imaju igrača manje. Izlazi Šukić. A na parketu je Zubić. Iskusni rukometaš. Jovanović. Prekršaj nad Jovanovićem. Zubić. Sviranje prekršaj u napadu. Šteta. Zvezdu napad. Suđu. Još 60 sekundi, napredak sa igračem manje, ali prilika za kontru. Zubić. Ima li isključenja? Ima. Peti gol Zubića, isključen je Milošević. 22-20 vodi napredak. Još 8 minuta do kraja. Napredak ima 2 gola prednosti. Izlazi Blečić, vraća se kapiten nadoveza. Velika buka. Sada je u hali sportova. Najveća sigurno u ovoj godini. Pogađa Pavić. Peti gol Pavića. 22-21 vode Kruševljani. Imaju napad. Isključenja s obe strane. Ćirković. Spasić, Milanović, Jovanović. Prekršaj nad Jovanovićem. Zubić. Milanović, Ćirković, Milanović, Šukić. Pogađa Šukić. Osmi gol Šukića. Svaka čast za pivota napretka. Sigurno najbolji meč u karijeri. 23-21 vodi napredak. Pavić. Šljivančanin. Suđum. Još 6 minuta do kraja. Suđum. Sudije su podigle ruku. Pavić. I lopta za napredak. Napredak ima 2 gola prednosti. I napad. Sjajan ambijent u hali sportova. Može li rukometaši napretka da izdrže? Miković. Šukić. Neverovatno, nije pogodio.
Osanović gleda raspored svojih rukometaša. Alimpić, Suđu, Ćirić, šutira Ćirić i pogađa. Drugi gol Ćirića. 23-22 vode Kruševljani, još 5 minuta do kraja. Miković. Zaustavljen je Miković. Milović. Izgubili su Čarapani loptu, Zvezda u napadu. Krade Šukić, bravo, bravo za Šukića. Dalibor Jovanović pogađa. ...24-22... vodi napredak. Pavić, Suđum, brani Arsić. 4 minuta do kraja. ...24-22... dva gola prednosti ima napredak. Kako je samo Šukić spasio onu loptu. Verujemo, lopta za pobedu. Ali da sačekamo sam kraj. Ćirković, Šukić. Gol Šukića. Kako igra ovaj momak. 25-22 vode Čarapani. Pavić. Zaustavljen je Alimpić. 3 minuta i 10 sekundi do kraja. I greši kapiten Crvene zvezde. Napredak je u ogromnoj prednosti. 25-22 vode Kruševljani. Poslednja 3 minuta utakmice. Spasić. Ćirković. Timeout zatražila je klupa napretka. U jednom trenutku semafor je pogrešio, pa sam i ja. Sada je sve ispravljeno. 2 minuta, 40 sekundi do kraja. Napredak Crvena zvezda 25-22. Napredak u napadu. Ogromna podrška sa tribina. Miković. Ćirković šutira. Nije priznat gol. 9 metara, ali nas semafor interesuje i vreme. Ćirković, Spasić. Milanović. Kaka pogodak Zubića. Zvezda gubi ovu utakmicu. 26-22, još 2 minuta do kraja. Zvezda je pred trećim porazom. Suđum. Alimpić. Prekršaj Dalibora Jovanovića. Još minut i 40 sekundi do kraja. Suđum. Zaustavljen je Suđum na 2 minuta, isključen je Šukić. Centralna figura meča, Šukić, postigao je 9 golova i zaslužio najveći aplauz na ovoj utakmici. Igrač više za Crvenu zvezdu, ali 4 gola prednosti ima napredak. Morat će parke da se obriše. To je preuzeo Zubić. Šljivančanin ko lopte.
napravi do kraja utakmice sa igrače manje. Alimpić, nadoveza. Živković, Pavić, Suđum, nadoveza. Muče se crveno-beli. Suđum nije postigao ni jedan gol u drugom poluvremenu. 6. gol Pavića. 26-23, minut i 10 sekundi do kraja. Milanović. Jovanović. Jovanović prolazi i pogađa. 3. gol Jovanovića, poslednji minut. 27-23, vodi napredak. Preko Šeranđelovića. Još 50 sekundi. Bacuju se rolne. Delije to rade namerno. 45 sekundi. Izgleda su ove rolne više koristile rukometašima napretka. Nadoveza. Živković. Suđum. Pavić još jednom, još 30 sekundi. 7. gol Pavića. 27-24. Napredak je zabeležio vrednu, značajnu pobedu. Ćirić. Prekršaj nad Jovanovićem na 2 minuta. Nije ni bitno u ovom trenutku koji je isključen Šljivančan. 13 sekundi do kraja. Neverovatno. Dočekat ćemo kraj ove utakmice, još 10 sekundi. Još 5. Zubić daje sudi. I ovog trenutka završena je utakmica. Vidite ogromnu radost rukometaša napretka. A kako i ne bi, poštovani gledalci. Savladana je Crvena zvezda. Sa 27-24. Sve čestitke stručnom štabu i upravi kluba na organizaciji ove utakmice. Sve su Kuševljani pripremili. Sve je proteklo u najboljem redu. Nije bilo incidenata. Napredak je zabeležio značajnu pobedu. Savladana je Zvezda. Čestitke jednoj i drugoj ekipi. Zvezda ako ovako nastavi do osvajanja šampionata nema ništa, a napretku su ovo zlatni bodovi za opstanak u Superligi. To je cilj. Ovaj meč obeležio je zaista, moram da pomenem, Dalibor Šukić sa 9 golova. Odličan je bio i Arsić Džamić. Zaista treba pohvaliti sve rukometaše napretka, a Zvezdini rukometaši pozdravljaju svoje pristalice koji nisu zadovoljni izdanjem na ovoj utakmici. Eto, toliko i mi se opraštamo od ove utakmice. Pozdravljaju vas Bojan Sremčević i Goran Erčević. Prijatno!